Poštovani Ugljani i Ugljanke, obraćamo vam se u ime odborničkih grupa Novog lica UBA Miloš Parandilović i Narodnog pokreta UBA Miroslav Aleksić. Skupština opštine Ub nije održana 7. septembra kada je istekao rok od 3 mjeseca u kojem je zakonski morala da se održi. Sve posle toga nije po zakonu i mi smo se obratili Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave sa zahtevom da raspusti Skupštinu opštine Ub, urede prinudnu upravu i raspiše nove lokalne izbore. U međuvremenu, posle naših zahteva i prvog obraćanja građanima, predsjednik Skupštine je zakazao sednicu za 20. september. Tako, poštovani sugrađani, odbornici i odborničke grupe neće učestvovati u sljedećoj skupštini 4. po redu jer smatraju nelegalnom i to je to. Pozivamo i njih da odlože tu skupštinu do dobijanja odgovora ministarstva. Hvala.